Maksimalan iznos grant sredstava dostupan je za start-up koji iznosi 10.000 eura, a za mikro, mala i srednja preduzeća do 250 zaposlenih iznosi oko 30.000 eura. Danas ova aktivnost će nam pomoći da pomognemo, da informišemo naše preduzeće sa područja regije Prijedor o mogućim dostupnim sredstvima za njihove inovativne projekte. Zašto Agencija Prijedor ovo realizuje? Znamo da je zadatak Agencije Prijedor da prinese ekonomskom razvoju grada Prijedora i da svaka informacija koja može pomoći našim poslovnim subjektima da naprijede svoje poslovanje je veoma bitna i zbog toga se znači mi uključujemo u realizaciju ovakvih aktivnosti. Gledajte, ovo puno znači. Znači ovo što je krenulo, pogotovo što ovakvih projekata ima više, znači ovo nije jedini projekat, znači već ovdje što je preda pretprošle godine, prošle, pa i ove godine mislim da već bio jedan i projekat i ovo je drugi u najavi, ima još projekata, oni puno znače, ali sad ima tu jedno ono ali koje, a to je znači svaki taj projekat traži i određeno ulaganje sopstvenih sredstava. A ova situacija kakva je, sad je teško ispoštovati i onaj projekat i ovaj projekat drugi. Znači moramo se odrediti preduzeća kao preduzeća za jedan ili eventualno dva ovakva projekta, zato zašto nije lako ispoštovati znači napraviti projekat. Program koji provode Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća i Sarajevska regionalna razvojna agencija SERDA, a financijski podržava Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA, ambasada Švedske u Bosni i Hercegovini. Kojim smo mi kroz projekat Challenge to Change obezbijedili oko 3 miliona evra sredstava koja ćemo u 6 poziva, a drugi je upravo traje, znači i danas imamo tim povodom info dane biti dodjeljivana našim privredi u Bosni i Hercegovini grant sredstva u vrijednosti do 30.000 evra. Jednog projekta koji može mnogo doprinijeti razvoju privrede i poboljšanju rada samog rada malih i srednjih preduzeća. Šta bi vam ova sredstva značila konkretno? Pa konkretno značila bi povećanje proizvodnje, povećanje kvaliteta samih sortimenata koji sada proizvodimo i naravno to bi na kraju dovelo do povećanja broja zaposlenih u našoj firmi i naravno firma Brasa, što se podrazumijeva. Prisutna preduzeća i preduzetnici dobili su osnovne smjernice o uslovima i načinu prijave na javni poziv.